Evo, četli smo neku drzavinu oko 2 sata noći. Ustali smo da vidimo šta je sa decom. Kad smo izašli, vidimo nema, sve je porušeno, odžaka nema i tako. Šta da? Ba izjavu samo za... To, toliko je... A gore, evo ovdje ovaj kov je otišao, a dimnjaci vise da se to... Evo ovdje ova...